Dubrovački gradonačelnik Andro Vlahušić jutro si obišao igralište na Batali gdje se radovi na uređenju dječjeg igrališta privode kraju. U projekt uređenja Batale grad je uložio oko 2 milijuna kuna te dodatni milijun u projektnu dokumentaciju za Lapacku obalu, prometnice i infrastrukturu. Son će ovog vikenda okupiti brojne ljubitelje trčanja iz cijelog svijeta. Riječ je o manifestaciji Stonewall Marathon kojoj se ove godine priključuje i regionalna razvojna agencija Dunea kroz projekt Intermodal, a sve povodom Evropskog tjedna mobilnosti. U sljedeće dva tjedna počevši od večera s kinematografi Dubrovniku u Dvorani Vizije će prikazati izbor filmova sa ovogodišnjeg Vukovar Film Festivala, koji se već godinama ističe kvalitetom raznolikošću i atraktivnošću filmskih naslova prikazanih na vodećim svjetskim festivalima u Kanu, Berlinu i sundance Kao motivacija za bolje učenje uz financijsku pomoć obiteljima lošeg imovinskog stanja Libertas Foundation kao dobrotvorna organizacija iz San Pedra koja prigodom Feste Svetoga Vlaha još od 2002. godine stipendira mlade ljude u deficitarnim zanimanjima diljem Dubrovačko-Neretvanske županije, objavila je odabrane stipendiste za tekuću školsku godinu. Dobitnici stipendija su budući obrtnici iz Konavala Dubrovačkog primorja grada Dubrovnika Župe Dubrovačke i Mljeta. U nedilju na večer 14. rujna na Tarac i Vilebanac u Cavtatu završen je osmi Epidaurus festival. Tijedan prepun događanja uključio je koncert koji je slavio 150. obljetnicu rođenja njemačkog skladatelja Rikarda Štrausa, a u sklopu večeri omaža Patier koncert naslova Ave Maria za Cavtat poshumno posvećen jučer preminuloj slikarici Cavtajki Marijima Rusi Brautović.